Valja se gor popit. Negdje. Nekad bila stara džada, sad asfaltiran. Nekad volovska kola ovdje hodala. Konjska. I sad s džipovima se ide. Gore. I pošto se Roli bavi sportom, on se brže penje uzbrdo. Evo nas na pola puta do prvog današnjeg odredišta. Ono tamo je mjesto neko naselje u Maglaju, a nigdje Magli, u daljini. Stara džamica, vrata su zatvorena, nisu, vrata su otvorena. Da vidimo. Ajmo jallahi, bismillah. Evo nas ulazimo. Ovo su nekakvi bedeni zidovi. Prema tvrđani. Gdje su ljudi se hodali, štitili ovaj gradić. Grad. Ovdje se nekad skrivali nišandžije. Opala, nekad nišanili. Šta su nišanili? Ano, nišanili su grad, vidjeli se, ne vidi se da valubiju. Ovako na nišane. I ako neprijatelj dođe, oni puci ne daju. Evo, Roli ode da nađe mjesto gdje ćemo se uslikati. Da vidimo da li se može ući u ovu bajtu, ne može. Možda treba pokusati, da vidim. Da vidimo šta će se desiti kad mi malo pozvonimo ovdje. Nema domaćina. Ja mislim danas niko nije sjetio da se popne. Lijepa naša Bosna. Mislim i rijeka i Bosna ko Bosna. Sad ulazimo negdje. Negdje smo ušli. Ovdje su topovi bili. A zato što je tu bio mali topić. Iako je magla je se razišla. Šta ti reći? Bosna. Evo gore, naložio čiča zimam. Magla je pod maglom. Magla u daljini. Magla se razišla, sad nema.
pozadini. Polako silazimo nekim stepenicama. Eto, dolazimo na ovaj izlaz čudni. Evo izlazimo iz tvrđave. Halal, terina, vidimo. Pa vidimo se neke naredne godine, neke druge prilike. U svakom slučaju dođite i posjetite ovu tvrđavicu.